Ukoliko minimalna plata u Federaciji Bosne i Hercegovine ne bude 70% od prosječne, Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine organizovat će proteste, a možda i štrajkove, rečeno je na današnjoj konferenciji za novinare. Istaknuto je da je predlog poslodavaca o diferenciranoj stopi minimalne plate u zavisnosti od djelatnosti neprihvatljiv, te da će sindikat istrajati u zahtjevu za povećanje minimalne plate. Za sindikat je prihvatljivo 70% prosječne plaće Federacije u Bosni i Hercegovini kao neto plaću i normalno mi želimo da se izmanipuliše sa toplim obrokom regresom prevozu koji se dodaci na plaću. To može biti samo proširena osnovica svim poslodavcima s te strane. Izjava premijera Federacije Bosni i Hercegovine Fadila Novalića o minimalnoj plati od 700 konvertibilnih maraka izazvala je revolt u sindikatu jer, kako je istaknuto na konferenciji, nije objasnio šta bi sačinjavalo tu minimalnu platu i da li bi bilo manipulacija s toplim obrokom i regresom. Ako ne bude bilo volje i ne bude izašlo ministarstvo sa prijedlogom, odnosno vlada, sa oni koji bude u okviru ovoga našeg prezentovanog, mi definitivno ćemo imati svoj odgovor na način kako sindikat to i postavljaju i odgovaraju. Kako je rečeno na današnjoj konferenciji za novinare, neprihvatljivo je iskorištavanje radnika za trenutnu minimalnu platu od 406 konvertibilnih maraka. Zbog toga sindikat neće odustati od ovog zahtjeva, a sve u cilju poboljšanja materijalnog statusa radnika u Federaciji Bosne i Hercegovine.